Istraživanje nevladine organizacije pokazuju da škole na Cetinju poštuju zakonske okvire. Odnosi između učenika i nastavnika jesu na dobrom nivou, ali ima mnogo uslova za njihovo unapređenje i poboljšanje, kaže autorka istraživanja Jovana Despotović iz nevladine organizacije Aktivna zona. Despotovićeva ističe kako prema sprovedenom istraživanju disciplina nije na zadovoljavajućem nivou. Jako je važno istaći da čak 82% ispitanika, dakle, koji su učestvovali u istraživanju koje smo sproveli, a to su učenici i roditelji, istaklo je da disciplina nije na zadovoljavajućem nivou u osnovnim školama. Također Despotovićeva naglašava kako rezultati istraživanja pokazuju da tehnički uslovi u školama nisu na zadovoljavajućem nivou. 73,8% ispitanika smatra da tehnički uslovi u osnovnim školama nisu na zadovoljavajućem nivou. Dakle, kabineti, fiskulturne sale i tako dalje, računarska oprema također nisu na zadovoljavajućem nivou. A čak i ta računarska oprema već postojeća se jako slabo koristi i nedostatak u tom dijelu ogleda se u računarskoj nepismenosti. Date su i preporuke učenika i roditelja za poboljšanje kvaliteta osnovnog obrazovanja, kaže autorka istraživanja. Bolja komunikacija između učenika i nastavnika, angažovanje, odnosno pripremanje nekih zanimljivih edukativnih radionica i tako dalje, zatim saradnja, bolja saradnja sa roditeljima u cilju pomoći učenicima, prepoznavanje nadarenih učenika i pomoć njima, zatim pomoć učenicima koji teže savladavaju nastavno gradivo i tako dalje. Direktorica osnovne škole Njegoš Novka Milošević kaže kako je prosvjetni nadzor obavljen u decembru 2016. godine i da su uslijedile preporuke koje škola primjenjuje. Utvrdili su uspješan rad škole sa preporukama, njih bilo previše. Tih preporuka je mnogo više bilo prije 6 godina. Na njima smo predano radili, upravo pretpostavljam da su rezultati tu. U analizi je, kako kažu, u nevladinoj organizaciji učestvovalo 100 učenika i 70 roditelja.